Prije 7 godina isto toliko sudionika pokrenulo je akciju očuvanja sjećanja na Vukovar bicikliranjem od Zagreba do grada heroja. Akcija je s vremenom privukla sve veći broj sudionika, a on se ove godine zaustavio na njih 30-ak. Akcija je nekako organski rasla i to nam je jako drago da svake godine se pojave nova lica, novi ljudi koji donesu novu energiju, novu ideje i da ova akcija poprima i neke druge karaktere. Tako smo održali tribinu Civilni život u ratnom Vukovaru, grad pod zemljom. Organizirat ćemo ponovo ove godine darivanje krvi za Vukovarsku bolnicu. Nastavimo organizirati neke humanitarne donacije, tako da eto, trudimo se osim toga što idemo za Vukovar i što je to samo po sebi neka gesta, da pokušamo nekako svake godine nešto novo napraviti, neke tradicije uspostaviti. Potporu akciji 3. godinu zaredom pruža i općina Kriš. Ove godine uz malu promjenu ili nadopunu, a to je da i moja malenkost putuje s njima, moj osobni izazov, ali na neki način i velika čast i zadovoljstvo putovati svim tim dečkima. Sve ove godine sam ih ispraćao sa zadovoljstvom, naravno tu je i Sanja Jurić kao predsjednici mjesnog odbora, a ove godine sam odlučio prihvatiti izazov na neki način sam sebi i ispuniti obećanje i krećem na put zajedno odavde iz Novoselca za Vukovar. 240 km od Novoselca do Vukovara načelnik planira proći u 3 dana, neposredno prije mimohoda 18. studenog, kada će se u ime općine Kriš pokloniti žrtvama Vukovara. Danas je najzahtjevniji, najizazovniji dan, dakle od Novoselca do Nove Kapele u Brodsko-posavskoj županiji, 120 km, predviđeno vrijeme da dođemo popodne, nakon toga idući dan je do općine Ivankovo 90 km i onda ona zadnja posljednja dionica 30 km do samog Vukovara. Mali odmor i onda 18. na dan obljetnice, dan pada Vukovara, se priključujemo koloni. Zapalite lampa, što je misao vodilja ideja, dakle da u časim onim poginulim, nestalim i umrlim hrvatskim braniteljima odamo na neki način pijetet poštovanja i evo u kontekstu toga i moj doprinos u ovoj biciklističkom izazovu. Ne dopustiti da događaj iz studenog 1991. padnu u zaborav. Cilj je akcije Biciklom za Vukovar, čiji sudionici na ovaj mali način žele odati počast velikim dijelima branitelja Vukovara.